الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وكبروا الله تكبيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu je neizmjena hvala na blagodati Kur'an i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjeg dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijeni vjernici, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Evo smo Allahovom dželle ve ala voljom u odabranom danu u kojem Allah tebareke ve ta'ala donosi velike koristi i dobiti za onoga koji ga je istinski obožavao ovih mjesec dana. I ne samo ovih mjesec dana, nego oni koji su ustrajni u ibadetu Allahu tebareke ve taala. Ali posebna nagrada pripada danas postačima. Onima koji su postili, oni koji su obožavali Allaha onako kako je on uzvišeni tražio od njih, kako nam dolazi u vjerodostojnom hadisu, da nas je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio od gospodara nebesa i zemlje, da danas gospodar poziva svoje robove i diči se pred melekima, svojim robovima i da svojim robovima daje njihove nagrade koje su zaslužili. I gospodar poziva svakog onog koji ga istinski obožavao i onog koji ga istinski obožava da prije nego li krene svojoj kući i ustane iz mesdžida, Allah ga poziva i kaže mu da mu u potpunosti oprostio grije. Zato njega uzvišenog molim da prije nego li odemo svojim kućama, napustimo ovaj mesdžid, vratimo se svojim porodicama, da nas uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u potpunosti očisti od grijeha. I da budemo mnogo bolji nego što smo krenuli od kuće prema mesdžidu, da nas učini boljim koracima koje ćemo učiniti prema našim porodicama. Allahumma amin.
Razmišljao sam koju poruku danas sa ove minbere u ovom mubarek danu da uputim. Prije svega sebi, a onda vama. Sinoć sam u jednom momentu rekao sebi, šta ako je posljednje obraćanje u ovom danu sa ove minbere i da više nikada neću imati prilike za to, šta bi kazao sebi i svojoj braći? Pa sam odlučio da podijelim tri poruke u tri pravca koje će nam donijeti korist i na ovom i na budućem svijetu. Kao da nam je posljednja poruka ili oporuka koju bi trebali ostaviti i sebi i svojima i onima koji ostaju iza nas. Ebu Zer al-Gifari, radijallahu ta'ala an, rekao je poslaniku, alaihi salatu wasalam, Allahov poslaniče, oporuči mi nešto. Pa Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, kaže, o Ebu Zerre, oporučujem ti bogobojaznost, jer je to najbitnija i najznačajnija stvar na zemlji. I nema bitnije i značajnije stvari od bogobojaznosti na zemlji. A nakon toga, Ebu Zer al-Gifari kaže, Allahov poslaniče, oporuči i povećaj, pored bogobojaznosti, šta da radim? Kaže mu Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, uči Allahovu knjigu, uči Kur'an, jer zaista je Kur'an i učenje Kur'ana svjetlost na zemlji, a opskrba na nebesima. Svjetlost na zemlji, a opskrba na nebesima. Ashabi poput Ebu Zer al-Gifarije, radijallahu ta'ala anhum džemija, uvijek su pitali važne stvari poslanika, alaihi salatu wasalam, stvari koje će im donijeti korist i ovog i budućeg svijeta. Ali vidimo kako poslanik, alaihi salatu wasalam, kao osnov svih osnova, temelj svih temelja, da poslanik, alaihi salatu wasalam, kaže najvažnija stvar za čovjeka na zemlji, bez koje ne može da funkcioniše, bez koje ne može susretnuti gospodara, bez kojeg ne može napustiti dunjaluk, gdje se ne može nadati lijepom životom na ahiretu, jeste bogobojaznost. I on uzvišeni nas poziva i kaže, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vi koji vjerujete, bojte se Allaha istinski i nemojte umirati nikako drugačije osim kao muslimani. Šta je zapravo kao prva poruka? Šta je to bogobojaznost? Šta ona obuhvata? Šta je to što se traži od nas? Kako bismo najbolje mogli spoznati bogobojaznost? Da bismo se pridržavali, jer vidimo da je kratko rekao poslanik alejhi salatu vesselam Ebu Zeru, oporučujem ti bogobojaznost. Neko će se zapitati šta zapravo znači bogobojaznost? Bogobojaznost u najkraćoj definiciji jeste da se čovjek odaziva svim imperativima na koje ga on uzvišeni poziva u njegovoj knjizi, u Kur'anu. I da se kloni svega onoga što je Allah te bareke o ta'ala zabranio. Šta kažu priješnje generacije? Da bi ljudi bili bogobojazni i da bi ljudi znali šta je bogobojaznost, moraju upoznati prije svega koga se moraju bojati i čega se mora bojati čovjek. Jer onaj koji ne zna za određeni strah i koga se treba bojati i stvari koje donose posljedice, velike posljedice u njegovom životu, taj ne može i ne umije i ne zna kojim pravcem da se kreće, od čega treba da se čuva i šta mu donosi korist. I zato je na nama, prije svega, da upoznamo stvoritelja nebesa i zemlje. A kako ćemo ga upoznati najbolje? Upoznat ćemo ga preko njegovog govora, odnosno preko njegove knjige. Onako kako on uzvišen je Azze o Đelle opisao samog sebe u njegovoj knjizi. Također, u istoj toj knjizi, gospodar nam je objasnio kako i na koji način da živimo i kako da on uzvišen je Azze o Đelle bude zadovoljan svojim robovima. Onaj koji to ne spozna, onaj koji to ne bude proučio, neće znati adekvatno da se boji Allaha. I uvijek će biti od onih koji će imati težak život na zemlji. I neće koračati stazom koja vodi vječitoj sreći. I Allahom te barake o ta'ala zadovoljstvo. Ono što nam bogobojaznost donosi, ukoliko se budemo pridržavali svega onoga što Allah naređuje i zabranjuje,
On uzvišeni Azze o Đele poziva svakog bogobojaznog insana i kaže: وَمَنْ يَتَقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Onaj koji se istinski boji Allaha, Allah će mu dati ishodište, izlaz iz svake situacije u njegovom životu. U bilo kakvu situaciju da je čovjek upao, bilo kakvo iskušenje, poteškoća, Allah je obećao, Allah daje garant onome koji se istinski njega boji, da bogobojazni imaju izlaz iz svake situacije. I da će ih on obskrbiti odande odakle se i čovjek ne nada. Sa druge strane, gospodar također u suri Talak, u istoj suri kao i ovaj prvi kuranski ajet kaže: وَمَنْ يَتَقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Onaj koji se istinski boji Allaha, subhanahu wa ta'ala, onako kako Allah traži, Allah će mu učiniti njegove poslove lahkim i sve će mu biti pristupačno. Kaže gospodar nebesa i zemlje: nema za čovjeka koji se istinski boji Allaha na zemlji da postoji određena poteškoća, određena barijera koju ne može da prođe. Onako kao što je prolazio poslanik alejhi salatu ve selam i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Ali onaj koji nema bogobojaznosti, onaj koji se istinski ne boji Allaha, uvijek kada budu barijere na njegovom putu ili bilo koja vrsta iskušenja, upadnuće u tu vrstu iskušenja koja će ga umoriti. A na koncu, kako nam i to dolazi u vjerodostojnim predajama poslanika alejhi salatu ve selam, bit će faktički pogubljen, uništen u potpunosti. Zbog čega? Zbog neispravnih koraka koje pravi, a ne pravi korake prema uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Ono što nam bogobojaznost također donosi, u istoj kuranskoj suri gdje uzvišeni Azza wa Jalla kaže: وَمَنْ يَتَقِ اللَّهِ يُكَفِّرَ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. Onaj koji se istinski boji Allaha, Allah će mu oprostiti sve njegove grijehe i povećat će mu nagradu. Zaista, onaj u čijem se srcu nađe bogobojaznost, ona donosi, pored ove tri stvari koje smo spomenuli, koje su okosnice, fundamenti, pored ishodišta, pristupačnosti svim stvarima i prelazak preko barijera, Allah na koncu kaže svome robu, onoga koji ga se istinski boji, ma gdje on bio, Allah mu kaže da će mu oprostiti grijehe i za svako djelo koje bude činio, uvećat će mu nagradu. Pa uporučujem sebi i vama, kao što je poslanik alejhi salatu vesselam u svakoj prilici, kada bi se susreo sa ashabima, kada bi se selamio sa ashabima ili kada bi slao delegacije koje će govoriti o Allahu i poslaniku alejhi salatu vesselam, ashabi kada bi se međusobno susretali na oprosnom hadžu, u svim bitnim momentima, poslanik alejhi salatu vesselam svoje govore bi započinjao tako što bi ostavljao oporuku da se boje Allaha, da se boje Allaha ma gdje god oni bili i gdje se oni nalazili. Pa je na nama da se bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala, da izgrađujemo srce u duhu bogobojaznosti, kako bi nam se Allah tebareke wa ta'ala smilovao i dao nam koristi koje je on obećao i na dunjaluku i na ahiretu. Drugu poruku jeste, kako nam i dolazi u hadisu, gdje poslanik Ebu Zerru kaže: uči Allahu tebareke wa ta'ala knjigu. Nema uspjeha za čovjeka i nema dženneta čovjeku bez Allahove tebareke wa ta'ala knjige. Ne možemo spoznati gospodara nebesa i zemlje bez Allahove tebareke wa ta'ala knjige. Nema najveće nagrade u džennetu bez Allahove tebareke wa ta'ala knjige. Ne može vjerničko oko gledati u Allaha tebareke wa ta'ala osim ono oko koje je gledalo u Allahove tebareke wa ta'ala riječi, oči koje su učile Allahov tebareke wa ta'ala govor. A vidjet ćemo iz predaja koje su to nagrade za onoga koji uči Allahovu knjigu, koje mu je Allah dao počast i na dunjaluku i na ahiretu. Uzvišeni Azza wa Jalla kaže: inna alladhina yatluna kitab Allah wa aqamu s-sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyya yarjuna tijaratan lan tabur. Zaista, oni koji uče Allahovu knjigu, oni koji namaz obavljaju, oni koji tajno i javno udjeljuju, oni se mogu nadati nagradi koja nikada neće prestati. Nagradi koja nikada neće prestati. Za klanjače,
za učače Kur'ana i one koji udjeljuju na Allahovom te barke o ta'ala putu. Ali zanimljivo da u ovom kur'anskom ajetu Allah počinje inne ledine jetlune kitab Allah, da zaista oni koji uče Allahovu te barke o ta'ala knjigu, da oni se mogu nadati uspješnoj trgovini i da njihova trgovina, odnosno njihova dobra djela nikada neće propasti. A onda na drugom mjestu stavlja oni koji padaju Allahu te barake u ta'ala na seđdu. Jer ne može biti ispravna seđda bez proučavanja i učenja Allahove te barake u ta'ala knjige. Ne možemo spoznati gospodara bez Allahove te barake u ta'ala knjige. Ne možemo spoznati džennet i džehennem bez Allahove te barake u ta'ala knjige. Ne možemo spoznati halal i haram bez Allahove te barake u ta'ala knjige. Pa u nastavku kuranski ajeta uzvišeni Azza wa Jalla kaže لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. Da bi ih Allah, ovu trojicu koju je gore spomenuo, da bi ih Allah adekvatno nagradio za njihova djela i da bi im Allah povećao iz njegove riznice, وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, da bi im Allah uvećao nagradu, jer zaista je on taj koji puno prašta i koji je zahvalan. Kako nam dolazi kod imama Muslima, želim da nam uvijek ova predaja koju ćemo sada čuti budu motivacija, pored ovog kuranskog ajeta, da volimo Allahovu knjigu, da učimo Allahovu te barke o ta'ala knjigu, gdje poslanik alejhi salatu vesselam kaže kada sretnici budu u džennetu, kada budu uvedeni u džennet i kada im se bude Allah te barke o ta'ala obratio svojim robovima u džennetu, ima li nešto da želite da povećamo? Jer Allah kaže وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, i Allah je taj koji povećava iz njegovih riznica. Pa poslanik kaže oni su sretnici koji su u džennetu. A Allah im se obraća i kaže ima li nešto da mogu da povećam? A oni kažu, kaže gospodaru naš, zar nam nisi lica osvijetlio? Zar nas nisi u džennet uveo? I zar nas nisi sačuvao džehennemske vatre? A nakon toga, kada se oni budu obratili gospodaru, gospodar će između njih i njega maknuti zastor. Pa će stanovnici dženneta gledati u koga? U gospodara nebesa i zemlje. I najveća nagrada stanovnicima dženneta jeste da gledaju svoga gospodara. A ko može gledati u gospodara? Poslanik je nakon ove predaje rekao i citirao kuranski ajet iz sure Yunus gdje kaže لِلَّذِينَ أَحْسَنُ الْحُسْنَا وَزِيَادَ, zaista oni koji čine dobra djela, njima pripada dobro. وَزِيَادَ, i više od toga. Oni koji budu učili Allahovu knjigu, oni koji budu Allahu padali na seđdu i oni koji budu udjeljivali javno i tajno, oni su sretnici. Oni će biti počašćeni na sudnjem danu da gledaju u onoga koji je stvorio. I ashabi, kada bi govorili zbog čega odgajaju ili izgajaju ljubav, odnosno bogobojaznost u njihovom srcu, i zbog čega toliki strah, jednostavno bi odgovorili, kaže da bismo gledali u gospodara koji nas je stvorio. Ljudi su živjeli na zemlji da bi vidjeli uzvišenog Allaha te bareke wa ta'ala. Čitav svoj život na zemlji posvetili su ibadetu samo da bi vidjeli onoga koji je stvorio. E zamislite koja je to ljubav prema gospodaru, prema stvoritelju. Poslanik na drugom mjestu svim onim sretnicima koji uče Allahovu te bareke wa ta'ala knjigu kaže učite Allahovu knjigu, jer zaista u srcu kojem se nalazi Kur'an, Allah te bareke wa ta'ala to srce neće kazniti. Allah takvo srce neće kazniti. Zaista je Kur'an Allahova gozba, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, a zaista je sretnik i bezbjedan je onaj koji prisustvuje gozbi. A onaj koji je udaljen od gozbe, koja se zove Kur'an, nije siguran, nije pod zaštitom gospodara nebesa i zemlje, ne može biti od sretnika. I gospodar mu neće dati počasti kao što daje onima koji su sretnici. Sa druge strane, poslanik alejhi salatu vesselam kao motivaciju i roditeljima i djeci i onim potomcima koji dolaze iza nas, poslanik nam daje do znanja da oni koji budu učili Allahovu te bareke o ta'ala knjigu,
Oni koji budu prihvatili Allahovu knjigu i Allahov govor u svom srcu. Allah će na sudnjem danu staviti na njihove glave krunu. Stavit će im krunu koja, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, svijetli isto kao što sunce obasjava zemlju. Pa će se roditelji učača Kur'ana odvajati po toj kruni. A nakon toga će obući dva ogrtača, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, posebnu odjeću, gdje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, jedan ogrtač vredniji je nego sve što je na dunjaluku. Oni učači Kur'ana, njihova djeca, nosiš je ogrtače koji je vredniji. Danas ogrtač koji kupimo da je vredniji nego cijeli dunjaluk. Nego cijeli dunjaluk. I tada će ljudi upitati gospodara, roditelji, kaže, zašto smo mi odjeveni ovakvim ogrtačima, gospodaru naš? Kaže, zato što su vaša djeca i vi prihvatili Allahov govor. Prihvatili Allahov govor, živjeli po njemu i gajili ga u vašim srcima. Pa budimo od onih koji će gajiti Kur'an u našim srcima, živjeti Kur'an, podučavati sebe i podučavati druge. I treću, s kojim ćemo, ako Bog da, inšallah, završiti, treći nasihat ili treću poruku jeste, braćo moja, ono što ne može biti ispravno, ove dvije stvari koje smo spomenuli, bogobojaznost i učenje Allahove te barake otala knjige, bez naše međusobne ljubavi. Ovo nam je jako bitno. Ne vrijedi čovjeku da pada Allahu na seđdu ako sa nikim ne govori. Ne vrijedi čovjeku da pada Allahu te barake otala na seđdu ukoliko ubija ljude, vrijeđa ljude. Onaj koji ponižava ljude. Jer nam to dolazi kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A zbog čega da volimo jedni druge? Zbog toga što nema ispravnog vjerovanja, ispravne bogobojaznosti, ispravnog učenja Kur'ana bez međusobne ljubavi. Na koncu nema ulaska u džennet bez istinske ljubavi. Onaj koji mrzi vjernike nikada neće okusiti miris dženneta. Nikada neće nastaniti prostranstva koje Allah obećao za sretnike. Gospodar podučava poslanika alejhi salatu vesselam. Pa nam poslanik prenosi riječ i kaže: "La tadkhulu al-janna hatta tu'minu." I nećete ući u džennet sve dotle dok ne budete vjerovali. "Wa la tu'minu hatta tahabu." I nećete vjerovati sve dotle dok se ne budete međusobno voljeli. Nema ispravnog vjerovanja bez ispravne i istinske ljubavi. Nema dženneta dotle dok ne budemo smogli snage da oprostimo svome bratu, a ne da budemo u safovima da jedni s drugima ne govorimo. Može li vjernik da mrzi drugog vjernika i da pada Allahu te barake otala na seđdu? Ne može. Zar je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mrzio ashabe? Ili su ashabi mrzili Allahova poslanika da su u istom safu? Ne. Oni su voljeli jedni druge. Oni su bili milostivi jedni prema drugima. A bili su žestoki, jaki prema onima koji su vrijeđali Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Poslanik alejhi salatu ve selam kaže: "Neće čovjek okusiti slast imana sve dotle i neće znati u pravom smislu riječi šta je iman dok se ne budu našle tri stvari kod njega. Prvo, da voli Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem više od bilo čega ili od bilo koga. Da voli svoga brata iskreno Allaha radi i da mrzi da se vrati u džahilijet, u griješenje, kao što mrzi da bude bačen u vatru." Znači, vidimo da nema slasti u kojoj čovjek može uživati bez istinske ljubavi da volimo svoga brata. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže da će na sudnjem danu prosvijetliti svako lice koje je voljelo radi njega uzvišenog. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, na sudnjem danu Allah će proživjeti ljude ozarenih i svijetlih lica koji će biti na minberima, gdje će poslanici i šehidi stajati pored tih ljudi. Zavidjet će im. Zamislite poslanik alejhi salatu vesselam i ostali poslanici kada budu dolazili do minbera i dođu kod ljudi i zavide im. A kaže poslanik, a oni koji su na minberima niti su poslanici, niti su šehidi. E tada kažu ashabi, Allahov poslaniče, kako da prepoznamo te ljude? Koje su njihove osobine?
Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, oni se vole međusobno. Oni su iz različitih mjesta i plemena. I oni se okupljaju na mjesta gdje se spominje uzvišeni gospodar nebesa i zemlje. Odnosno okuplja i spominjanje uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Vidimo da ogromna prostranstva, prelijepi mimberi, poslanici će dolaziti do naših mimbera samo zato što smo voljeli svoga brata. A sa druge strane poslanik alejhi salatu vesselam kaže i prenosi riječi od gospodara nebesa i zemlje. Allah garantira svoju ljubav trojici. Onom koji voli svoga brata radi mene, kaže gospodar. Onaj koji zijareti svoga brata radi mene. I onaj koji pomaže svoga brata radi mene. Ovoj trojici je Allah zagarantirao ljubav. Međusobno potpomaganje. Međusobni zijareti i posjećivanja. I međusobna ljubav. Ako ne bude ove tri stvari, ove tri komponente, u čovjekovom srcu, nema Allahove te barake od ta'ala ljubavi. Nema ljubavi. I ono što nam je jako bitno jest, da poslanik alejhi salatu vesselam kaže da će posebnu počast imat oni koji su se voljeli u ime Allaha te barake od ta'ala. Gdje će gospodar na sunnjeme danu reći, ejnel mutehabune bi želeli, gdje su danas oni koji su se voljeli u moje ime. Danas ću ih staviti u hlad, gdje drugog hlada osim moga neće biti. Kada će ljudi imati žestoke muke, Allah će odvojiti one na sudnjem danu koji su se voljeli radi njega. A i poslanik alejhi salatu vesselam nam je dao mogućnost da svaki dan kada sretnemo svoju braću, kada ih zagrlimo i kada se s njima rukujemo, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, oni koji se međusobno vole i jedni drugima stisnu čvrsto ruku prilikom selama, grijesi sa njih opadaju isto kao što onaj lišće opada sa drveća. Pa imamo priliku da se selamimo sa svojom braćom. Ne izbjegavamo jedni druge, pa da bude Allahovo tebarak i otala prokletstvo na takve ljude. Neć imamo mogućnost da se selamimo sa njima, da izražavamo jedni drugima ljubav, da posjećujemo jedni druge, da posjećamo jedni druge na Allaha tebarak i otala, kako bi se uzvišeni Azza wa Jalla nama smilovao. Pa upućujem poruku sebi i vama, da ukoliko danas imamo nekog u mesdžidu, s kim ne govorimo, s kim smo se razišli, da se s njim poselamimo, da ga zagrlimo i da jedni drugima halalimo. Zbog čega? I s ovim završavam. Samo zbog predaje koju poslanik alejhi salatu vesselam spominje i daje do znanja. Kada je upitao, ko su muflisi na zemlji, odnosno ko su bankrote? Želimo ovo dobro da zapamtimo. Ko su bankrote? Pita ashabe. Ashabi kažu, Allahov poslaniče, bankrote su oni koji nemaju ni dinara, niti dirhema, niti bilo kakve imovine, imobilije. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ne, nisu to bankrote. Danas kad bismo pitali ljude ko su bankrote, dali bi nam isti odgovor kao što su ashabi dali poslaniku alejhi salatu vesselam. Ali poslanik kaže, bankrota je čovjek koji je namažija, koji obavlja namaz, koji posti, koji daje zekat, ali je čovjeka uvrijedio, čovjeka povrijedio, udario ga, ogovorio ga, udario na njegovu čast. To su bankrote na zemlji. Oni su bankrot. I kaže poslanik alejhi salatu vesselam, na sudnjem danu će takav čovjek biti doveden do onog čovjeka koji je vrijeđao, odnosno koji je bio vrijeđan. Njih dvojica će se susretnuti. Pa će se od dobrih dijela onoga koji je vrijeđao prebaciti na konto onoga kome zulum i nepravda učinjena. Pa ukoliko ne bude imao dobrih dijela dovoljno da podmiri sve uvrede, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od onoga koji je vrijeđan, od njegovih loših dijela će se uzeti i staviti na konto onoga koji je vrijeđao. A ako se ne bude mogli sravnjati, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah će narediti melekima da tog čovjeka koji je zulum činio na zemlji, da ga strovali u džennem. Da nas Allah sačuva takvog stanja. Nemojmo da nam ibadeti koje činimo propadnu i na sudnjem danu budu obična pršina. A to nam sve zavisi od našeg kontakta s ljudima, od naše izgradnje međusobne ljubavi među ljudima i našeg odnosa prema našoj braći. Zato njega uzvišenog molim u ovom mubarek dan da budemo od onih koji će se istinski bojati Allaha,
da budemo od onih koji će učiti Allahovu tebareke ve taala knjigu i podučavati druge Allahove knjizi i njega uzvišenog molim za njegovu ljubav i ljubav onih koji je on uzvišeni voli i oni koji vole uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Gospodaru naš, podari nam lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Gospodaru naš, sačuvaj nas iskušenja koja ne možemo podnijeti, a ako nam dadneš iskušenja, daj nam snage i moći da prebrodimo ta iskušenja onako kako su to učinili Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Gospodaru naš, daj nam završnicu sa ovoga života da bude lijepa, da preselimo sa ovog dunjaluka nikako drugačije osim kao šehidi. Gospodaru naš, oživi nas u društvu Allahova poslanika alejhi salatu ve selam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida dobrih i odabranih tvojih robova. Allahumma amin. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.